Zamenik predsjednika Skupštine opštine Žitište Vlado Kovačević je sa svojim saradnicima u četvrtak predstavio geografski informacioni sistem, takozvani GIS, koji će doprineti lakšem pristupu podacima vezanim za urbanizam, komunalnu infrastrukturu, zemljište i sl. Na osnovu podnetog predloga projekta uspostavljanje GIS centra u Zrenjaninu, delegacija Evropske unije u Srbiji je odobrila finansijska sredstva za njegovu realizaciju u gradu Zrenjaninu i partnerskim opštinama Subotici, Žitištu, Novoj Crnji i Novom Bečeju. Geografski informacioni sistem je značajan zbog toga što predstavlja jedan od kriterijuma ispunjenosti za dobijanje sertifikata opštine sa povoljnim poslovnim okruženjem, odnosno da smo sposobni da dajemo kvalitetne informacije kako našim građanima, tako i našim indirektnim korisnicima, investitorima, javnim preduzećima, preduzetnicima, istakao je Kovačević. Predviđeno je da projekat traje 15 meseci, a sve to treba da doprinese efikasnijem donošenju odluka rukovodstva za neko dugoročno planiranje i lakše upravljanje gradskim i opštinskim resursima.